Ćao, čao, slušate dnevni podcast Radija Slobodna Evropa Šta ima? Izdanje je za petak, drugi augustovski dan, a ja sam Lejla Omeregić-Ćatić i od današnjih događaja izdvajam. Povodom Međunarodnog dana sjećanja na romske žrtve holokausta, Odbor za Rome pri Vijeću ministara Bosne i Hercegovine organizuje komemorativni skup u Memorijalnom centru Donja Gradina. Ovaj dan obilježava se u sjećanje na 2. august 1944. kada je u jednoj noći ubijeno 2897 Roma u koncentracionom logoru Auschwitz. Nacisti i njihovi saradnici u holokaustu su ubili oko pola miliona Roma, među njima i 40.000 Roma iz Donje Gradine u BiH. Treba podsjetiti na novi zajednički program Evropske unije i Vijeća Evrope pod nazivom Sjećanje i edukacija o holokaustu nad Romima, koji je službeno započeo u maju 2024. i provodit će se tokom 2 godine. Cilj projekta je, pored ostalog, podići svijest šire javnosti o romskoj istoriji i kulturi te holokaustu nad Romima, piše romski portal Nevipe. Kroz projekat će se uspostaviti neformalna evropska koalicija međuvladinih organizacija i organizacija Roma i Sinta kako bi se uskladili prioriteti i koordinirali inicijative u području sjećanja i edukacije o holokaustu nad Romima. Po prvi put Bembaša Cliff Diving bit će dio novog projekta Bembaša Summer Fest, koji počinje danas u Sarajevu na 2 lokacije, Bembaši i Darivi, navodi se na stranici kantonalne vlade. Festival obećava bogat program koji uključuje muzičke nastupe, umjetničke performanse, edukativne i sportske radionice za djecu i odrasle. Tim povodom će biti održana i preskonferencija nadležnog kantonalnog ministarstva i udruženja Sport Tour, a potom i panel diskusija pod nazivom Prirodni resursi kao inspiracija za organizaciju događaja. Dan poslije planirani su vrhunski muzički događaji pod otvorenim nebom uz nastupe poznatih regionalnih i domaćih DJ-eva, a za kraj ove dvodnevne manifestacije bit će održano jubilarno 10. izdanje Bembaša Cliff Diving. U okviru projekta Narodnog pozorišta Sarajevo Kultura na ulice bit će održan Međunarodni festival folklora za djecu i mlade Čuvari tradicije. Na ovogodišnjem festivalu predstavit će se učesnici iz 8 zemalja, i to Albanije, Crne Gore, Mađarske, Sjeverne Makedonije, Poljske, Rumunije i Bosne i Hercegovine, koji će pored koncerta imati priliku da kroz kulturnu šetnju kao aktivnost festivala obiđu i kulturno-istorijske znamenitosti i turističke ljepote glavnog grada BiH. I za kraj riječ dvije o nastupima bosansko-hercegovačkih sportista na olimpijskim igrama u Parizu. Danas nastupaju džudistkinja Larisa Cerić u kategoriji plus 78 kg, a na atletskom borilištu u kvalifikacijama u bacanju kugle je Mesut Pezer. Olimpijcima sretno, a ovdje se i pozdravljamo. Ujedno ovom epizodom završavamo sezonu dnevnih izdanja podcasta Šta ima. Narednih mjesec dana bit ćemo s vama u tematskim Šta imanjima jednom sedmično, a od septembra se vraćamo u redovno izdanje. Ugodan vikend! I ciao.